العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول. العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله تعالى ورحمة إلى الناس أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله غسبدار سفيتبه، hvala Allahu na svim blagodatima koje je dao. Allah subhanahu wa ta'ala je jedan jedini pravi Bog. Priznajemo i svjedočimo. Allah je jedini koji ima pravo da se obožava. Naš ibadet pripada samo njemu subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam je njegov poslanik, zadnji, posljednji, konačni. Priznajemo i svjedočimo. Neka je salavat i selam na njega i njegovu porodicu i njegove ashabe i na sve muslimane koji ga slijede do sudnjeg dana i na nas sa njima. Amin. Tafsiru Al-Quran. Tafsir Kur'ana. Prvo, definicija tafsira. Ja sam bio u prvom i u drugom i u trećem darsu govorio o tome, ali tada sam govorio pre knjige i nismo učili, nisam objašnjavao iz knjige direktno, nego na pamet. Ali pošto sada radimo to po programu i idemo po redu sledu knjige, i onda ću to ponovo da objasnim, inša Allahu ta'ala, ali neću da stanem kod svake reči, jer uglavnom, generalno, sve sam to objasnio što se tiče tog poglavlja u prvom i u drugom i u trećem darsu. Pa ću sada da ponavljam, ali malo brže, jer to već učili smo. To smo već učili. Kaže ovdje pod broj 1, tarifu at-tafsir. Tarif znači definicija. Tefsira. Reč tefsir u jeziku znači objašnjenje i dah, znači da bude jasna, i tabin da bude kao vidljiva, da se jasno vidi. Kada kažemo tefsir, za te dve reči, idah, jasno, tabijin, da bude malo vidljiva, vidljivije nego obično. Znači, mi imamo reč za ono što se vidi, ali kad imamo tri stvari, recimo, i sve se vide, tri stvari, ali jedno od njih se vidi malo više. Malo jasnija, malo veća, malo čistije se vidi, onda se to zove tabin. Kaže se ba'in. Ba'in, znači kao kad kažemo nešto što se vidi i nešto što se iz daleka vidi. Kao na primjer kod vas u govoru kad kažete to sa aviona se vidi da je, na primjer, tako i tako. To se vidi sa, ne znam, sa neba da je tako, tako. Znači, iz daleka se vidi, jer je to veće nego inače, jasnije nego ostalo. E, to znači tabin. Kažu u jeziku, kaže se, fasartu kalimata, tomačio sam reč, fasartu, znači tefsiriju sam reči, ako sam objasnio njeno značenje, i podigao sam je da se vidi više. To znači bajentu. Znači, podigao sam je u smislu da se vidi
više. U jeziku tako znači tefsir. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira." Nisu ti doneli nijedan primjer, a da ti nismo doneli istinu i još bolje objašnjenje. Jer inače kada čovjek daje primjer kroz govor, onda taj primjer objašnjava pravilo. I Allah kaže, uvek kad ti daju neki primjer, mi tebi dajemo istinu i još bolji primjer, odnosno bolje objašnjenje. Aj tawdihan wa tabyina. Znači, još jasnije i bolje objašnjenje. Wa tafsir istilahan, a to sam rekao, hoću da tražim šta znači reći istilahan, znači definicija tafsira u toj struci, postoji, rekao sam termin za to, ali zaboravio sam da tražim, znači tafsir u struci, znači definicija tafsira kao u terminologiji, to je nauka u kojoj se traži Allahovo htjenje od njegovog govora u okviru ljudske moći. Traženje, znači postoji nauka, ta nauka se koristi da se traži Allahovo htjenje od govora, što je Allah htio da kaže, namjera, to je za nas važi namjera, ali da kažemo Allahovo htjenje od njegovog govora onako koliko je nama ljudima moguće. I zato tefsir je ljudski trud i ljudski rad radi objašnjenja i razumevanja Allahovog govora i šta je hteo Allah sa time da kaže. I zato mi uvek kažemo da je tefsir ljudski rad, kao što je i prevod ljudski rad. I ne može nikuda uzima tefsir jednog učenjaka kao dokaz u raspravi protiv tefsira drugog učenjaka, jer je to ljudski rad i to je ljudski rad. Taj učenjak kaže što kaže po svom mišljenju i trudu i razumevanju, i drugi učenjak kaže po svom trudu, mišljenju i razumevanju i slično. I kažu učenjaci, govor jednog učenjaka ne može da bude dokaz protiv govora drugog učenjaka, jer je to ljudski rad i to je ljudski rad od pogrešivog čovjeka. Nije od masuma, nepogrešivog poslanika alejhis salam. Jeste od poslanika ljudski rad, ali poslanik je nepogrešiv. Čovjek je pogrešiv. I mi kada prenesemo mišljenje, znamo da je to mišljenje jednog čovjeka koji možda može da greši. I onda, kada uzimu govor imama Šafija, na primjer, ne važi reč od imama Šafija kao dokaz protiv reči imama Malika. Jer imam Malik je bio imam muštahid i Šafija imam muštahid i na istom su nivou, a reč od jednog od njih dvojice nije dokaz protiv reči od drugoga. I zato također kaže, to je još jedno pravilo, govor učenjaka nije dokaz, već za govor učenjaka traži se dokaz. Traži se dokaz, ili dodaje se dokaz, ili dokazuje za govor učenjaka. Ne da je govor učenjaka dokaz. Naravno, o tom pričam kada je učenjak učenjak. A za naš
običan narod, za nas obične ljude, mi slijedimo govor učenjaka i iz lijepog mišljenja prema tim učenjacima, kada su objasnili, jer su znali bolje od nas, bili su iskreniji od nas, pobožniji od nas, više su imali truda i umora od nas, pa imamo povjerenje da oni kada kažu nešto, ne kažu od strasti i od hira i od sebe i od ne, nego pričaju od to što postoji ovdje u definiciji, traženja Allahov murad, znači Allahov htenje, da bi smo razumeli Allahov govor maksimalno koliko je moguće za jednog alima, za jednog čovjeka. I prema tome, učenjaci u tim metodama, u tim načinima kako su tumačili i tražili su tefsir, imali su različite metode. I to je pod dva, manahij at-tafsir, metode tefsira. Učenjaci po manhađ je poznata reč i sada ponekad neki ljudi kažu manhađ, oni bi to pisali sa velikim slovom, jer za njih manhađ je pravila svog mazhaba. A za nas reč manhađ znači generalno metoda. I to svaki mazhab i svaka pravna škola ima svoj manhađ. Manhađ tefsira, manhađ hanefijskog mazhaba, manhađ šafijskog mazhaba, to je manahij, množina. I čak mi kažemo za program jedne medrese, na primjer, ili jedne škole ili jednog fakulteta, mi kažemo manahij kulijet at-tafsir, manahij al-madrasa. Manahij, znači množina, al-madrasa. Znači sadržaj toga što se uči u toj medresi. To je plan ili program, ili plan i program zajedno jedne medrese. I učenjaci, kada su tumačili, naravno imali su plan i program, i tumačili su prema nekom planu i prema nekom programu i prema nekim metodama tumačili su Kur'an. I te metode razlikuju se od jednog učenjaka do drugog. Pa jedan učenjak dao više akcenat na jezik, jedan je više dao akcenat na hadise, jedan je više dao akcenat na Kur'an, da se tumači Kur'an Kur'anom ili Kur'an hadisom ili itd. Pa to su tu različiti manhađi, odnosno različite metode. Ovdje kaže, učenjaci su otišli, slijedili dva, znači išli po dva osnovna manhađa, to su dva osnovna manhađa, znači dve osnovne metode, radi dobijanje značenja Kur'ana Karima. Znači da bi došli do značenja kuranskih reči, imali su uglavnom, u osnovi, dva manhađa, dve metode. A to su, prvo, at-tafsir bil ma'thur, to je tradicionalni tefsir, i b, at-tafsir bil ra'i, i to moramo da učimo, to je termin, tafsir bil ma'thur, tradicionalni tefsir, tafsir bi ar-ra'i, to je racionalni tefsir. U čemu je razlika, vidjet ćemo sada. At-tafsir bil ma'thur, definicija, to je objašnjenje značenja reči sa onome čime što je došlo u Koranu ili u sunnatu ili govorima ashaba i tabi'ina radijallahu ta'ala anhum. Znači po tome, po toj metodi, kada mu fasir dolazi do nekog ajeta, čita ajet Alhamdulillahi Rabbil Alamin, i onda objašnjava šta znači Alhamdulillahi Rabbil Alamin po hadisima
šta su govorili ashabi u tom ajetu, šta je rekao poslanik alejhi selam u tom ajetu, šta su govorili tabiini po tom ajetu. Da li postoji u Koranu negde drugde gde postoji isti takav ajet ili sličan ajet? I onda objašnjenje taj ajet sa drugim ajetima, prema drugim ajetima, prema hadisima, prema govorima ashaba, prema govorima tabiina. I od toga on u tom slučaju uglavnom više prenosi različita mišljenja u jednom mjestu, nego što on daje lično svoje mišljenje i razumevanje. I zato se zove tradicionalni. Znači ono prethodni, kako su govorili, on to samo prenosi i stavlja u knjigu. Makanatuhu, znači položaj tog tefsira, on je najbolja vrsta tefsira i najvišlija, jer je, znači to je vrh, najvišlija, znači vrhovni tefsir, ne najvišlija po visini, nego vrhovni tefsir, jer je taj tradicionalni tefsir je, jer taj tradicionalni tefsir je, ili, tako počne rečenica u arapskom, ili da bude tefsir Korana Allahovom govorom, znači Koran, Koran, a Allah najbolje zna što je hteo da kaže, ili da je to, ili da bude tefsir Korana govorom poslanika, sallallahu sallam, i poslanik je najbolji koji je objasnio Allahov govor, ili da bude tefsir Korana govorima ashaba, radijallahu anhum, a oni su svedočili objavljivanje Korana i oni su najstručniji po jeziku, jer je Koran objavljen na njihovom jeziku i oni se razlikuju od ostalih po tome što su svedočili od drugih okolnosti i različitih situacija tokom objavljivanja Korana, tokom objave. E, po tome njihov tafsir je najbolji. Znači, taj tradicionalni tafsir je najbolji i vrhovni. Zašto? Zbog toga što smo rekli, taj tafsir je tafsir Koran sa Koranom, i Allah najbolje zna što je hteo da kaže, onda kad dolazi taj ajat, tumačimo taj ajat drugom ajetom. Ili tradicionalni tefsir znači tefsir Korana sa hadisom i poslanik alejhi selam je najbolje što je koji objasnio Koran i najbolje koji je preneo od Allah subhanahu wa ta'ala, ili tefsir ashaba, i tefsir ashaba je mnogo važan jer su ashabi bili tu prisutni, Koran je objavljen direktno na njihov jezik, oni nisu učili jezik iz knjige kako mi učimo sada, nisu učili gramatiku, to je njihov materijalni Koran je objavljen njima direktno, bili su prisutni svedoci kada je objavljen taj ajat i taj ajat i Koran je objavljen direktno njima. I zato učenjaci tafsira kažu, Koran se odnosi na prvu mesu na ashabe, pa onda na sve muslimane ostale, na sve ostale muslimane. Ali odnosi se na njih direktno, to je na prvom mjestu. I zato je taj tefsir najvažniji i najbolji, vrhovni tefsir. Ali opet kaže vrsta, znači vrste tog tefsira, i za taj tefsir, taj tradicionalni tefsir ima dve vrste. Vrste, dve tačke, tradicionalni tefsir se deli na dve vrste. Prvo, ma tawafarat al-adillatu ala sihhatihi, ono što ima dokaze da je to verodostojno. Znači za taj ajet postoji hadis da je verodostojan hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao taj ajet znači tako i tako i tako, ili postoji verodostojan hadis da je Abu Bakr rekao taj ajet znači tako i tako i tako. Na primjer, mi imamo ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže nemojte sebe dovediti u propast. Znači, pazite. Abu Bakir je rekao, tako mi Allaha, jesam bio prisutan, kada je poslanik alejhi selam objasnio taj ajet. Kaže, vi mislite
kada Allah kaže nemojte sebe dovesti u propast, znači čuvajte se i ostate kući. I poslanik alejhi selam kaže oni koji su ostali kod kuće, oni su sebe ubacili u propast i spašeni su oni koji su otišli na bitku. Znači nemojte sebe dovesti u propast, znači idete na bitku, idete u džihad, a nemojte ostati kod kuće. Jer ako ostaneš kod kuće, znači sebe ostavi u propasti. Idi. Znači spas je u bitki i propast u kući. To je skroz suprotno toga što mi obično ne razumemo. I kada Abu Bakr kaže tako nešto, i kune se u Allaha da je to prenao od poslanika, znači sam je nao Atane, nema šta više da pričamo, slušamo i pokoravamo se. Znači ako postoji jedan dokaz, verodostajan, od ashaba ili od hadisa, ili da taj ajat znači onako, poslanik je rekao, ali sallam, ili ashab je rekao, onda tačka kraj, nema šta više mi da tražimo dalje. I kaže, fahadha, znači ta vrsta, ako postoji dokaz da je to tako verodostajno, mora da se prima, jeđibu kabuluhu, mora da se prihvati, wala jeđuzul udulu anhu, haram je odustati od njega. Nije džaiz odustati od njega. Znači mora da se prime, čak i nije, naravno, to je još opširnije objašnjenje, mora da se prima i nije dozvoljeno odustati od njega. Drugo, ono što nije verodostajno, nije potvrđeno da je verodostajno. Fa jeđibu radduhu, to mora da se odbije. Wala jeđuzu kabuluhu, nije žaiz da se prima. Wala lištigalu bihi, i ne može to da se proučava, da se studira, da se uči kao istina. Wala lištigalu bihi illa li tahviri minhu, osim ako hoćemo da opozoravamo ljude na njega. Znači ako postoji nešto da su preneli u tim knjigama tefsira bez dokaza, bez da je verodostajno, da su preneli i mi ne znamo odakle, to ne smemo da kažemo da je to od ashaba ili da je to od poslanika, jer nemamo dokaz da je to verodostajno, i ono što nije verodostajno onda ne može da bude deo naše vere i to se odbije. I moramo da upozoravamo ljude na to da uzimaju samo ono što je verodostojno. Masadiruhu. Masadir znači literatura ili izvori. Odakle potiče taj tefsir. Kaže, najvažniji metode tefsira tradicionalnog su prvo Kur'an. Tumačenje Kur'ana sa Kur'anom je najbolji način tefsira. Od primjera toga, znači ima dosta primjera, od tih primjera tumačenja reči, Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَتَلَقَّا آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتِ فَتَلَقَ آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَتْ. Adam je primio od svog gospodara reči. Koje su reči? Kaže, tumačenje toga je drugi ajat, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, قَالَ, znači Adam i Eva, Hava, Adam i Hava, rekli, رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا, gospodaru naš, zulum, nepravdu smo činili protiv sebe, ako nam ne oprostiš i ako nam se ne smiljuješ, zaista ćemo biti gubitnici. Znači, koje su te reči koje Adam primio? To su te reči. Adam je govorio, činio sam zulum protiv sebe i tako dalje do kraja ajeta. To smo tumačili Kur'an sa Koranom. Drugi izvor, to je sunna. I reč sunnat, kad kažemo sunnat,
ta reč u svakom kontekstu ima svoje značenje. A uglavnom ima tri ili četiri glavna značenja. Prvo, kažem u sunnet, kada u tom smislu, u tom kontekstu, Kur'an i sunnet. Ovdje reč sunnet znači hadis. Kada se spominje Kur'an i spominje sunnet, to kao da smo spomenuli Kur'an i hadis. To je govor poslanike. Bez obzira na sadržaj tog govora, da li je sunnet ili mustahab ili farz ili možda bude i haram, haram sunnet, makruh sunnet, farz sunnet. To znači hadis koji objašnjava haram ili hadis koji objašnjava makruh ili hadis koji objašnjava farz. Jer ovdje sunnet znači hadis. Također, u drugom kontekstu, kada pričamo recimo u fiqhu i podelimo šariatske propise i kažemo ovo je farz, ovo je sunnet, ovo je džaiz, ovo je haram, ovo je makruh, onda sunnet u tom kontekstu znači ono što nije farz, manje od farza i više od običnog džaiza. E, to je taj stepen sunneta. I sam taj sunnet može da bude po sebi podijeljen na više stepena. To znači sunnet. I to je poznat po onoj poznatoj definiciji. Sunnet je ono što ako radiš dobiješ sevap, ako ne radiš ne dobiješ greh. To je kod fakiha, to je u fikhu. Ali u hadisu reč sunnet, kao ovdje u tafsiru, reč sunnet znači hadis. Treće značenje u drugačijem kontekstu, sunnat, kad kažemo sunnat, znači sunniti, kao što smo mi. Sunniti, nismo šiti. Mi smo ahli sunnat, oni su ahli tašajua, ahli rafad, ahli šija. Znači, imamo tri značenja. Sunnat i hadis, sunnat kao hadis, to je sunnat i Koran. Imamo sunnat, ono što je u fiqhu, kada radiš dobiješ sevap, kad ne radiš ne dobiješ greh, imamo sunnet koji se, po čemu se razlikujemo mi od sekta u islamu. Ima još drugih značenja, ali to su tri glavna značenja. A ovdje kad kaže sunnet, misli na sunnet, znači na hadis. Kaže, ako ne nađeš tefsir Kur'ana u Kur'anu, onda drži hadis. Fa'alejke bi sunna, drži sunnet, ili drži hadis. Jer je hadis, jer je sunnet, objašnjenje za Kur'an, šariha, objašnjava Kur'an i objasni ga. Šarh i objašnjenje, rekao sam, šarh, šariha i mubajina, šariha objašnjava, bain, malo daje naglas na nešto, pa se izloži da se vide više nego ostalo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكَرْ, tebi smo objasnili zikr, to je Koran, da objašnjavaš ljudima ono što je njima objavljeno, da bi razmišljali. To je jedan od ajeta koji tvrde da poslanik a.s. ima pravo, naravno, na objašnjenje Kur'ana. Tebi smo objasnili Kur'an da bi objasnio ljudima ono što je njima objavljeno, da bi i oni dalje razmišljali. Od primara tumačenja Kur'ana sa hadisom je tumačenja belog konca i crnog konca u onom poznatom primjeru u surati Bakara, da se to odnosi na noć, beli dan i crnu noć. Kada je Allah subhanahu rekao jedite sve dok ne vidite beli konac, sve dok ne razlikujete, dok ne možete da razlikujete beli konac od crnog konca
i neki ljudi su mislili da to bukvalno da izlazi napolje i gleda beli konac ili da li je to crni konac. I onda Allah, posle kada sam objasnio da se to ne odnosi na beli konac i crni konac, nego se to odnosi na dan i noć. Ako ne razlikujete dan od noći, znači još je uvek noć. Kada razlikujete i znate da je sad počeo dan, onda je počeo dan i onda mora da se prekine post. Mora da se prekine sa jelom jer je počeo post. I to je primjer da postoji metafora u Koranu. I da Koran nije sve da se tumači bukvalno, istinski onako, nego ima i metafora u Koranu. Pod broj 3 govori ashaba radijallahu anhu. Ako ne nađeš tefsir Kur'ana u Kur'anu, ni u sunnetu, znači ni u hadisu, onda drži tefsir ashaba radijallahu ta'ala anhum, jer oni bolje znaju toga. Oni bolje znaju tu tematiku, bolje znaju tefsir. Zašto? Zato što su bili posebni po tome, specifični po tome što su sedeli sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam, gledali okolnosti i događaje i to su sinonimi al-ahdaf, ono što se desilo, al-waqa'i, ono što propalo, odnosno ono što je opet kako je sve ispalo. Znači, oni su bili tu, svedoci, gledali sve što se desilo, kako je sve ispalo, i oni su to gledali i vidjeli. Od tumačenja Korana sa govorima ashaba, ono što se pronesi od Ibn Abbas radijallahu anhu, da je rekao u tumačenju Abba, u ajetu gdje Allah smatana kaže وَفَكِهَةً وَأَبَّا فَكِهَةً وَأَبَّا, kaže Abba znači trava i paša. I to je u stvari ono što stoka jedu. Da. Pod broj 4 govori tabijina. Od njih se prenosi jedan veliki broj tefsira tradicionalnog. Ako sada gledamo koje su te knjige koje su pisali po toj metodi, uzeli su Koran sa Koranom, Koran sa hadisom, tumačili su Koran sa govorima ashaba ili Koran sa govorima tabiina, možemo da vidimo najvažnije dela u tradicionalnom tefsiru. Prvo delo, i to je najvažniji, ja sam to govorio onda, ali najvažniji apsolutno, to je tefsir imama Tabarija. Kompletno ime, Jami'u al-Bayan an ta'wili ayi al-Qur'an. Jami'a al-Bayan an ta'wil. Znači, postoji reč ta'wil u njegovom tradicionalnom tefsiru. Što znači da reč ta'wil ne znači krivo tumačenje, nego ta'wil znači pravo tumačenje. I najvažnija tradicionalna knjiga tefsira zove se ta'wil. Jami'u al-Bayan an ta'wili ayi al-Qur'an. Imam Tabari u tom delu, u toj knjizi, koji je velika knjiga, više od 20 tomova velikih, kaže u tom tafsiru, kod tumačenje svakog ajeta, kaže te'uil tog ajeta, jer Allah s.w.t. jer, izvinite, poslanik a.s.w. rekao Ibn Abbasu, kad je Ibn Abbas radijallahu anhu tražio od poslanika da mu uči neku dovu, poslanik je rekao uči dovu, dugačku dovu, poslanik Ali Sosalem je učio na Abbasu dugačku dovu i između ostalog mu je rekao Allah da ga uči te'uil. E, zbog toga što je poslanik učio dovu Ibn Abbasu da ga Allah nauči te'uil i da Allah obskrbi te'uil, imam Tabari kad je uzeo tefsir tradicionalni, od Ibn Abbasa i ostalih ashaba, dao mu je ime Ta'wil. Jami'u al-Bayan an ta'wili ayi al-Qur'an.
Tako da mi kada kažemo ta'wil, ne znači da smo krivili i okrivili, okrivljavali, izgužvali, menjali, izmenjili, daleko bilo tumačenje ajeta, stagfirullah, nego mi smo tumačili ajet. To se zove ta'wil. Znači ta'wil je ono što je poslanik tražio od Allaha za ibn Abbasa, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil, nauči ga ta'wil. I najvažniji tefsir tradicionalni zove se ta'wil, ta'wil Jami'ul Bayan an ta'wil ayatil Qur'an, Imam at-Tabari, tefsir at-Tabari. Autor je Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari. Tabari od Tabarije, to je mjesto poznat u Palestini. Šejh al-Mufassirin, šejh svih mufassira, rođen je u Tobrustan, Bibilat Faris, Tobrustan, ne znam sad kako se može i Tobrustan i dalje, nisam siguran, nisam tražio. 224. hijđratske godine i umro je u Bagdadu 310. hijđratske godine. Znači, živio je 84 godine. 84 godine. 86 godina. 86 godina, radijallahu ta'ala anhu wa arda. Znači nije Tabarije, nego Tobrustan. Po čemu se razlikuje taj tefsir? Šta su najvažnije vrline tog tefsira? Je temajez, znači razlikuje se taj tefsir, je poznat po tome, po nekim stvarima, između ostalog, naslanje se na tefsir tradicionalni, ono što je prenešeno, najviše se oslanje na tefsir koji se pronosi od poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegovih ashaba i tabijina. Znači nije govor ništa od sebe, nego za svaki tefsir ajeta, za tefsir svakog ajeta osloniju se na hadis poslanika ili na ashabe ili na tabijine. Pod broj 2 B u toj knjizi on je striktno vodio računa o tome da spominje lanac svakog rivajeta. Znači Imam Tabari kada prenosi jedan tefsir od Ibn Abbasa, on kaže svoj lanac do Ibn Abbasa. Pričao mu je moj šejh taj i taj, pričao mu je njegov šejh taj i taj, pričao mu je njegov šejh taj i taj, od Ibn Abbasa da je Ibn Abbas rekao, taj ajet znači tako i tako i tako. Pričao mu je moj šejh taj i taj, pričao mu je njegov šejh taj i taj, pričao mu je njegov šejh taj i taj, od Hasan al-Basri, od tabijina, da je Hasan al-Basri rekao, taj ajet znači tako i tako i tako i tako. Sve ima u lancu. Pod žim, pod tri, žim, ina ajetuhu, znači vodio računa, brigu, njegova briga o osmeravanju govora i procenjivanje pritežnog mišljenja. Znači, on kad je prenio ta mišljenja, odnosno kad je prenio te stavove, ta tumačenja od Ibn Abbasa, Ibn Mas'uda, Ibn Umara i tako dalje, i od tabijina, od Hasan al-Basri, od ovoga i onoga, od tabijina, od Mujahida i tako dalje. I na kraju rekao je svoje mišljenje i kaže, kada kažu da taj ajat, na primjer, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, znači, on tako kaže u svom tafsiru. Kaže, na primjer, uzima ajat, Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Šta znači reč samad? Kaže, ima tri značenja za tu reč, as-samad. Prvo značenje,
Reč samad znači utočište. I onda, ko tako kaže od učenjaka? Spominje one koji su tako govorili. Prenosi moj šejh taj i taj od šejha tog i tako dalje do Ibn Abbasa da je rekao samad znači utočište. Pričao mi je moj šejh taj i taj od njegovog šejha tog i toga i sve dalje do Ibn Mas'uda da je rekao da to znači utočište. I onda spominje sve po lancima, to je mnogo dugo, po lancima do svih učenjaka koji su govorili od ashaba i tabi'ina, naravno mislim na ashaba i tabi'ine, koji su tumačili reč Allahu samad u smislu utočište. Posle kaže, drugo mišljenje, reč samad znači onaj koji nije prazan, nema unutra prazninu. I onda spominje, ko od učenjaka tako kaže, prenosi moj šejh taj i taj, od njegovog šejha tog i tog, sve po lancu, do, recimo, Alije, da je Alije radijallahu anhu rekao, Allahu samad, reč samad znači onaj koji nema prazninu unutar sebe, ili nema stomak i nema žaludac, nema prazninu u sebi. Pričao moj šejh taj i taj, od njegovog šejha tog i tog, sve po lancu, do, recimo, Abu Huraira, da je rekao taj ajat Allahu samad znači nema prazninu. Nije prazan unutra. Treće mišljenje, reč Allahu samad znači onaj koji druge drži. Jer naše postojanje inače vezano za postojanje Allaha. Mi nemamo samostalno postojanje. Da Allah ne postoji, nas ne bi bilo. To moramo da znamo. I onda, to naše postojanje, kako je povezano za Allahovo postojanje, to se zove samad. Samad je onaj koji postoji, pa njegovo postojanje drži postojanje drugih, svih stvorenja. Priča mi moj šejh taj i taj, od njegovog šejha tog i tog, sve do, recimo, Ibn Umara, da je rekao, Allahu samad znači onaj koji drži druge. I kaže na kraju, posle, sad prenosi svoje mišljenje, kaže, najispravnije po meni, po tom ajetu, mišljenje onih koje kažu, na primjer, Allah je Allahu samad, znači Allah nije prazan unutra, unutar sebe, nema prazninu. Zbog toga i toga i toga i toga i navodi dokaze, zbog čega je on govorio to mišljenje i zato je uzeo za sebe taj stav među različitim stavovima ashaba i tabijina. I tako je radio sa svakim ajetom iz početka Korana do kraja. I zato je njegova knjiga više od 20 i zaviši od štampe do druge, čak i od 30 tomova, to je jedna knjiga, Tefsir Tabari se zove. To znači pod broj 3, ovdje žim, kad kaže inayatuhu bi tawjih al-aqwal wa at-tarjih, znači njegova briga, znači poznat po brižnosti oko osmjeravanja tih govora plus biranje pritežnog mišljenja na kraju. I kaže, po meni ovo je najbolje mišljenje ili to je najispravnije. Nikad ne kaže samo to ispravno, to nije ispravno, retko kad tako kaže. Jer ne može da kaže nekome od tabijina da njegov govor nema smisla. Ili nekom od ashaba da njegov govor nije ispravan. Ili njegov govor nema dokaz. Nego uvek kaže najbolje, najispravnije, to je blizu istini, to je daleko od istine, to je tako. Ali ipak postoji prostor za greške svakako. Pod D, zikruhu li užuhil i'rab. Zikru znači spominje gramatičku analizu. I to je mnogo bitno u tumačenju Korana, naravno, to je jasno svima, da ne možemo da tumačimo Koran bez gramatičke analize. I to mora u svakom tefsiru, iz bilo koje oblasti, taj tefsir mora da ima u sebi makar nakratko nešto od gramatičkog objašnjenja i
gramatičke analize. To je obavezno. Pod H, zikruhu lil qiraati al-Qur'aniyya wa tawjihi zikruhu lil qiraati al-Qur'aniyya wa tawjihuha. Znači on spominje također ne samo onaj qiraat, naš qiraat poznat kao Hafsan Asim, to ćemo da učimo kasnije što je to qiraat, ali on spominje i tumačenje tih qiraata i razlike između qiraata jednog i drugog qiraata. I na taj isti način po lancima sve polako, pa govor učenjaka, pa različita mišljenja, pa njegovo mišljenje on na kraju i objašnjenje između i gramatičku analizu, pa ako ima qiraata, onda objašnjenje više qiraata na taj isti način i zato je ta knjiga najvažnija i možda i najveći tefsir u islamu. Pod vav, diqqatuhu, znači preciznost u proizvođenju šariatskih propisa od ajata. Ne samo da prenosi tumačenja ajata, nego uzimo od njih i šariatske propise. Znači objašnjava fiqh koji postoji u tim ajatima. I zato je on najbolji tafsir. I posle njega, i sličan njemu, pod broj 2, tefsir Al-Qur'an Al-Azim, tefsir Qur'ana Al-Azima od Ibn Kathira, poznat kao tefsir Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, jedan, naravno, to je bez sumnje od najboljih tefsira. Autor je Abu Al-Fida, Imaduddin, Ismailu, Ibn Amrin, Ibn Kathirin i Dimashqiju, ulida, rođen je u Busra, to je u Iraku, Busra Fisham, izvinjam se, Busra, to je sad u Siriji, 700. hijđratske godine i umro 774. hijđratske godine. Njegov tefsir se računa jedan od najpoznatijih knjiga tefsira tradicionalnog nakon tefsira Ibn Jarira At-Tabarija radijallahu ta'ala anhuma. Wa yatamayyaz bima yali, poznat po tome, prvo spominje ajet, zatim tumači taj ajet sa lakom i kratkom rečenicom. Tafsir Ibn Kathir je 4 ili 5 tomova najviše, može da bude u nekoj štampi. Ali tafsir Tabarija je više od 20, čak i 30 tomova. Tafsir Tabarija je veći od Ibn Kathira po 4-5 puta najmanje. Da, i zato imam Ibn Kathir, kada spominje tumačenje nekog ajata, spominje onako kratke i male rečenice. Pod B, ježma'u l'ajat il munasibata lil aja. Znači, spominje kao tematski tefsir. Kada dođe do nekog ajata, naprimjer, kada kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, onda pod Alhamdulillahi Rabbil Alamin tumači sve ajete iz Korana koje govore o hamdu. U jednom mjestu. Ar-Rahman ir-Rahim. Onda sve što spominje Rahman i Rahim u Koranu. Rabbil Alamin. Sve što govori o gospodaru, o rabu u jednom mjestu. To tako generalno. I onda uporedi među njima, među tim ajetima, da bi izašao do nekog konačnog zaključka. Pod džim, jezkuru l-ahadith, spominje l-ahadith l-marfu'a, alati laha silatum bil aja. Spominje neverodostojne hadise, nego spominje hadise koji tvrde, bez obzira koliko su verodostojni, da je to od poslanika, alaihissalatu wassalam. Naravno mislimo na hadis koji su vezani za ajet. Thumma yurdifu hadha, i zatim, posle toga, doda govore ashabe i tabi'ine i učenjake salafa radijallahu ta'ala anhu. Znači, on je govorio više nego imam Tabari, u smislu imam Tabari je govorio samo od poslanika, ashaba i tabi'ina. Imam Ibn Kathir je dodao još, jer imam Tabari nije dodao mišljenje Abu Hanife i Šafija i drugih učenjaka, nego samo govori o ashabima i tabi'inima. Imam Ibn Kathir je dodao i
neke stavove od drugih učenjaka koji su posle, a nisu iz doba tabijina i ashaba i tabijina, nego i od drugih učenjaka Salafa radijallahu ta'ala. Pod D, i to je po meni najvažnije kod njega, i po tome je poznat tafsir Ibn Kasir, po tome što ovdje piše, komentariše na ono što ima od tradicionalnim tefsirima, od izraelskih neprihvatljivih stavova ili govora. Svi mi znamo da tafsir, kao što sam već rekao, da je to ljudski rad. I u tom ljudskom radu učenjaci su skupili mišljenje i mišljenje i stavili u jednu knjigu koju se zove tefsir. Ali među tim mišljenjima, govorima, stavovima i tako dalje, postoji nešto što je prihvaćeno, i to je većina naravno, ali ponekad postoji nešto što su uzeli od jevreja i od hrišćana, ili koji su primili islam, ili koji su pisali, ili koji su predavali, ili koji su preneli oni od njihovih knjiga, pa učenjaci su stavili u naše knjige u smislu da su uzeli od Tavrata ili Inđila kao nešto prihvaćeno od Musa a.s. ili od Isa a.s. Međutim, to što se prenosi od njih, poznat u našim knjigama, u našoj književnosti, u našoj kulturi, u našoj literaturi, kao Israilijet. Od Israil, Israilijet, znači izraelske, da kažem, stavovi, izraelski stavovi. Tih izraelskih stavova učinjaci su ubacili u naše knjige i ima ih, sad ne mogu da kažem dosta ili malo, ali ima ih, skoro u svakom tafsiru, kod Kortubija i kod drugih, postoji. Šta je radio Imam Ibn Kathir? Ibn Kathir je bio poznat po tome što je komentarisao uvek na te Israilijete u tafsirima. To je ovdje pod D. Kaže, komentarisao na ono što postoji u tafsirima, tradicionalnim tafsirima, od toga što nije prihvaćeno od Israilijata i uglavnom, znači većinom, uglavnom, objašnjava opasnost toga što se prenosi od jevreja i upozorava ljude od lošeg traga tih Israilijata na vjerovanje muslimana. I nažalost, ima dosta ljudi koji su primili to što su preneli i što su čitali u tefsirima, a to je u stvari od Israilijet, po tome da Allah sedi, silazi, izlazi, ima noge, ima ruke i tako dalje, kako veri, kako jevreji veruju, i to postoji u našim tafsirima, pa su neki to uzeli kao istinu. A Ibn Kathir, rahimahullah, je objasnio i vodio računa o tome dosta. To je prva vrsta tafsira i to su najvažnije dva dela u tom tafsiru. Druga vrsta tafsira, tafsir birra'i, to je racionalni tafsir. Definicija tog racionalnog tafsira kaže, on je tefsir Kur'ana sa ižtihadom koji ispunjava uslove. Znači, nije mišljenje nekog čovjeka zbog toga što mu je lepo kad bi rekao svoje mišljenje. Ne radi se o tome da li ima pravo da kaže svoje mišljenje ili ne, nego ima uslova za to, za čovjeka, da li ima, mi uvek pričamo o uslovima govora u veri i pričamo o hadisima, pričamo o uslovima primanje hadisa, primanje govora, primanje mišljenja, ali retko ko priča o uslovima toga koji govori o tim stvarima. Jer postoji uslov za čovjeka da bi pričao o tim šerijatskim propisima, da li ima pravo, da li ispunjava uslova da bi govorio u šarijatu ili ne ispunjava uslove. I čovjek da bi dao svoje mišljenje, svoj stav i da bi tumačio neki ajat, mora da ima on uslova da ispunjava uslove tumačenje ajeta. I ovdje kaže, racionalni tefsir je
tefsir Kur'ana ištihadom koji ispunjava uslove. A to su, uslovi su, nakon, naravno, to se podrazumeva. I zato ovdje stavi u crtice, između dve crtice. Znači, nakon postojanja ispravnog etikada, ispravne akide i držanje sunnet u veri, to se podrazumeva. Znači, mora da ima ispravno verovanje i da drži sunnet. To se podrazumeva, to se ne računa, ne mora da se spominje, jer to se zna unapred, da onaj ko hoće da tumači Koran, mora da ima ispravno verovanje i da drži sunnet poslanika, ali i sosre. Da bi dalje tražili da li ispunjava uslova ili ne. Ali ako nema ispravnu akidu, ispravno verovanje, ili ne drži sunnet poslanika, ali i sosre, nema ni pravo da traži uslova za tumačenje. Znači, pa u samom početku. Čak i prije početka. Znači, posle ispravne akide i držanje sunnata, praktikovanje sunnata poslanika, a.s., uslovi su da bude mulimman bi usul din, da zna usul naše vere, da zna jezik, to je luga, da zna ištikak, to je deo morfologije, da zna morfologiju arapskog jezika, da zna nauke retorike, jer retorika kao retorika, ona sama na sebe, ta retorika, deli se na više nauke unutar sebe, da zna fiqh, da zna usul, znači temeljenje fiqha, i da zna asbab nuzul, razloge ili povode objavljivanja i tako dalje. Znači, to je osnovno što mora da zna. Ima još, i nije ovdje spomenuo, sve. Mi smo sad u prvom razredu, pa vidjet ćemo kasnije, inšala, još detaljnije. Ali za sad početak moramo da znamo da čovjek koji hoće da tumači neki ajat, mora da ima ispravno vjerovanje, da drži sunnet poslanika a.s. i da ima dovoljno znanja u usulu dina, znači u akidi, da ima dovoljno znanja u arapskom jeziku kao u gramatiku i rečnik, da ima dovoljno znanja morfologije, da ima dovoljno znanja retorike, da ima dovoljno znanja u fiqhu, da ima dovoljno znanja u usulu fiqha, da ima dovoljno znanje o asbabu nuzul, to jest o povod ili razlog objave ajeta. Da. Aqsamuhu, na koliko vrsta se deli taj tefsir racionalni? Kaže, deli se racionalni tefsir na dva dela. Prvo, pohvalen racionalni tefsir. I to je taj tefsir koji je uzet od Korana i od sunata poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegov vlasnik, znači tefsir, taj mufasir, bude učen, alim, u arapskom jeziku i u njegovim, iz arapskog jezika, u njegovim kontekstovima, u njegovim stilovima, da zna stil arapskog jezika. Ne samo da zna reći onako pojedinično, nego treba da zna i stil govora u arapskom jeziku i da zna pravila šarijata i da zna usul, to je temeljenje vere. To je taj tefsir koji može da bude prihvaćen. Znači, ako je tefsir uzet od Korana, od sunata poslanika, a.s. i mufasir bio alim u arapskom jeziku, u stilu arapskog jezika, alim u pravilima šarijata, alim u usulu fiqha, u usulu šarijata, onda, kada daje svoje mišljenje, onda njegovo mišljenje je prihvaćeno, ima pravo na to da da svoje mišljenje. Hukmuhu, znači propis tog tefsira, a jazahu ulama, učenec kažu da je jaiz, da je dozvoljen taj tefsir, i imaju dosta dokaza za to. Od toga, pod jedan, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Qur'an, zar ne posmatraju Qur'an,
Am ala kulubin akfaluha, ili su njihova srca isključena. I još toga dosta od ajeta koja, od ajeta koji pozivaju na posmatranje Kur'ana Kerima. Pod B od dokaza je dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem za Ibn Abbas radijallahu anhu kada je govorio Allahumma faqihhu fi din, Allahu moj, daj mu fiqh u dinu, znači nauči ga razumevanje vere i nauči ga te'uil, to je tefsir, kao što smo već rekli kod Ibn Jarira Tabarija. I kaže ovde sad da je tefsir bio ograničen samo na nacionalni i nema ištihada u njemu, ne bi Ibn Abbas radijallahu anhu dobio tu specifičnost nad drugima što mu je poslanik alejhi selam učio tu dovu. Znači, čim je poslanik doveo Ibn Abbas, znači učio dovu za Ibn Abbasa, da razume tefsir i po tome Ibn Abbas je postao veći mufasir od drugih, znači ipak tumačenje Kur'ana po privatnom mišljenju, po ljudskom trudu, je nešto što je prihvaćeno u našoj veri. Pod žim, to što su ashabi radijallahu anhum, razišli su se to što ashabi radijallahu anhum razišli su se u tefsiru na više načina, dokazuje da je to od ištihada. Znači, kad sami ashabi kažu za jedan ajat, kao što sam rekao malo pre, kul hu Allahu ahad, Allahu samad, Allahu samad, jedna grupa ashaba kaže, znači, Allah je utočište, jedna grupa ashaba kaže, nije prazan, jedna grupa ashaba kaže da je on držač drugih, to znači da je to što su tumačili od svojih mišljenja, to znači da je tumačenje Kur'ana po nekom mišljenju dozvoljeno u veri ako se ispunjavaju uslovi. Najveća dela u tome, prva knjiga je Mafatihul Ghaib, ili drugi naziv At-Tafsir Kabir, poznat kod naroda kao Tafsir Ar-Razi, Tafsir imama Ar-Razija. Autor je Abu Abdillah Muhammadu ibn Umara ar-Raziju al-Mulaqabu bi Fahriddin, ponos vere, tako se zove, Fahriddin, ponos vere. Rođen je u Raju, Bibilat Faris, 544. hijđarske godine i umro 606. hijđarske godine, rahimahullahu ta'ala. Njegov tafsir se računa jedan od većih, opširnih tafsira. On je pod uticajem bio mnogo je bio pod utjecajem racionalnih nauka, racionalne nauke, to je logika, filozofija i slično. I mnogo je proširio značenje Kur'ana tim naukama i govori u tom tefsiru na način kako su govorili mudraci, filozofi, logičari i ostatrada fil ulum rijadija, i također govorio opširnije o prirodnim naukama, fizičkim i prirodnim naukama, astronomije, medicine i ostale nauke. Znači, govorio baš mnogo o različitim naukama u tom tafsiru. Druga vrsta racionalnog tafsira jeste odbijen i odbačen i nepoželjen racionalni tafsir, tafsir bi mazmum, tafsir koji samo zbog ličnog mišljenja, odnosno zbog hira i strasti. I najviše
najveće ili najviše onih koji su tumačili Kur'an po hiru i po strasti su ahl al-ahwa wal-bida. To su oni koji slijede svoju strast i oni koji su novotari. Ali oni koji veruju neispravna verovanja, to su verovanja koji nemaju lanac ni dokaz, i tumačili ajete iz Korana sa čime bi se složilo tumačenje sa njehovim mišljenjima i sa njehovim neispravnim mišljenjima i verovanjima, i silom su tumačili Koran na ta mišljenja i tumačenja samo od hira i strasti. Kao što sad kažu moderniste i kažu koraniste i kažu ne znam, mi ne kažemo koraniste. Koraniste mi. Mi smo koraniste koji tumačimo Koran po Koranu. I tumačimo Koran po hadisu. I tumačimo Koran po govoru ashaba. I tumačimo Koran po arabskom jeziku. Ali one koji tumači Koran samo sa Koranom, bez hadisa i bez govora ashaba i bez govora salafa, nije koranista. On je novotar. I tako treba da bude njegov naziv, novotar. Ne koranista. Koranista je pohvala. A treba da bude novotar. Treba da bude, da se kaže da je to strastven čovjek. Da je bude, da se kaže da je zindik. Da je grešan čovjek. Da nije ispravan. Znači mora da se da svoj pravi naziv. Ne da se kaže koranista. Nije koranista. On je zindik, fasik, grešnik, grešan čovjek, čovjek koji radi po svom hiru, po svom ličnom ukusu, opravdava na neopravdan način svoje neispravno verovanje, trudi se u ime vere da objašnjava i da opravdava svoja lična mišljenja koje se kosi sa istinom, sa šerijatom, sa Koranom, sa hadisom poslanika alejhiselam. Znači traži da prekrpi te njegove i njihove stavove, i on je novotar. I treba da se kaže za njega da je novotar. Ne da je koranista, ne zaslužuju taj naziv. Mi kažemo ponekad koranista kako oni kažu za sebe, pa mi kažemo za njih. Ali u istini to nije tačan naziv, nisu koranista uopšte. Oni su novotari, grešnici, i njihov tafsir racionalni u negativnom smislu. Racionalni u negativnom smislu. Propis tog tafsira, hukmuhu, haram. To je haram tafsir, i dokazi za to su mnogi. Od toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala da kažete na Allaha ono što ne znate. Znači da tumačite Koran bez da znate tumačenje. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa la taqfu ma laysa laka ilm", nemoj da pričaš ono što znaš. "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm", nemoj da pričaš ono što ne znaš. Najvažniji tafsir o tome, najvažnije dela o tome, knjiga Mir'atul Anwar wa Mishkatul Asrar, muallif wal maula Abd Latif Al-Kazarani. I taj tafsir se smatra kao jedan važan tafsir kod šita imamita, 12 imamija, kako mi kažemo, jedna od šitskih sekta. I taj tafsir je temelj za one koji hoće da vide uticaj verovanje autora u razumevanje Korana Karima, i kako je tumačio tekstove iz Korana onako kako bi on voleo prema svom mezhabu i njegovoj šitskoj strasti. To je taj tafsir koji je odbijen i
ne prihvatamo od njega takav tefsir. To je to što se tiče te nauke iz ulum al-Qur'an. Sljedeći put ovdje ciljevi programa za ovu godinu. Mi očekujemo da na kraju tog tefsira da učenik zna svrhe svih sura od Juz Amma i šta imaju te sure od različitih tema, da zna tumačenje reći pogotovo nepoznatih, da zna da analizira ajete, da zna gramatičku analizu koja pomogne na tumačenja i na značenja, da ukusi tajnosti retorike Kur'ana Kerima kroz sure iz Amma Juz'a, da razume i proizvodi lekcije od tih sura. Sljedeći put, inša Allah ta'ala, zvanično počnemo sa tumačenjem surat An-Naba, Amma Yatasaelun, Amma Juz, od tafsira imama Nasafija. Molim Allah subhanahu wa ta'ala, inša Allah ta'ala naravno, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje. Ovo kazah tražim oprost sebi i svakome od vas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته علماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل مقبول